putovanju. Dobar dan. Ste dobro, jeste? Hoću ja uzeti nečiji mikrofon. Hoćeš? Visoki predstavnik je donio odluku i to je sada zakon u Bosni i Hercegovini. I taj zakon važi, i jedino taj zakon važi. Dodici mogu da govore što god hoće da ne važi, da će važiti neki drugi zakon. Taj zakon važi za pravni promet, za pravni saobraćaj, za ukupan ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine. Svako onaj ko bi napravio transakciju sa nepokretnom imovinom, koja je suprotna zakonu kojeg je donio visoki predstavnik, izlaže se ogromnim rizicima svih mogućih vrsta, od finansijskih šteta, krivičnih dijela i tako dalje. To je jedan sad čitav spektar mogućnosti koje mogu da nastupe, negativnih mogućnosti po one koji bi recimo slijedili Dodika u tom njegovom suludom antidržavnom pothvatu. Ja mislim da je mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini od interesa i za kompletan region, pa i za samu Srbiju. Tako bi trebalo da bude. Naravno, od interesa i za kompletan Zapadni Balkan i za kompletnu Evropsku uniju. Ja ne vidim drugog puta i drugog načina. Mnogo sam puta do sada rekao, i to ću kazati danas, da je po mom dubokom uvjerenju geostrateška, geopolitička konfiguracija Zapadnog Balkana završena. Ostaje nam da poštujemo jedni druge, dakle prije svega da poštujemo države, njihove suverenitete, teritorijalne integritete. Naši narodi žive u svim državama Zapadnog Balkana. Da sarađujemo onda u okviru toga, ali elementarna je pretpostavka da se mora poštovati suverenitet i teritorijalni integritet svake države. I nakon toga saradnja, naravno saradnja na kulturnom planu, na ekonomskom, na svakom planu, pa ako hoćete saradnja između naroda, na ovom etničkom, kulturnom planu, tradicijskom, kako god hoćete, jel? Mislim da je to put Zapadnog Balkana. Konačno moraju da izađu iz glave ptice onima koji sanjaju da može da bude drugačije.